Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava svoje korisnike da će se preko banke Poštanske štedionice izvršiti isplata. Redovne novčane naknade nezaposlenim licima za april 2023. godine u utorak 23. maja 2023. godine i privremene novčane naknade licima koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosova i Metohije za april 2023. godine u sredu 24. maja 2023. godine.